Bosansko-hercegovačka košarka će sigurno pamtiti 2014. godinu kao najuspješniju u njenoj historiji. Veliki uspjesi se očekuju i u narednoj godini, pogotovo kada je riječ o nastupu naše A selekcije na Evropskom prvenstvu. Bosna i Hercegovina će igrati u grupi A sa Francuskom, Finskom, Poljskom, Izraelom i Rusijom. Jasno im je da ova grupa nimalo nije bezazlena. Ne treba biti pametan, onaj u sportu nikad nikoga ne možete podcjenjivati. Danas na Evropskom prvenstvu, pogotovo na ovom, evo da budemo onako malo možda bezobrazan prema reprezentaciji Islanda, to je možda jedina reprezentacija koja je outsider i na njihovu sreću su baš u tu jaku grupu. Sve ostale reprezentacije, evo ja garantujem 23 ostale reprezentacije razmišljaju da žele proći u sljedeći krug. Košarkaški savez nastavlja sa pregovorima sa Duškom Ivanovićem. Predsjednik saveza Elmedin Konaković vjeruje da će trener Panathinaikosa predvoditi našu selekciju na Eurobasketu i smatra da je on jedan od najboljih trenera u Europi. Ja mogu slobodno reći da bi Bosna i Hercegovina imala i mislim da će tako biti, najkvalitetnijeg trenera od svih trenera nacionalnih timova. Dobrih trenera u košarci evropskoj ima, vjerovatno su neki bolji od Duška Ivanovića, oni vode euroligaške klubove, nijedan ne vodi nacionalni tim. Mi ćemo u narednih 10 dana otići u Atinu, formalizovati dakle taj dio koji je ostao kao obaveza nama i Dušku, i mislim da oko tog nastavka saradnje ne bi trebalo biti problema kad je riječ o odnosu Duškovom i našem. Jer s obje strane naravno postoje interes i obostrano zadovoljstvo o načinu dosadašnje saradnje. U savezu su uvjereni da A selekcija može ostvariti dobar rezultat na Eurobasketu. Jedini igrač koji je pod upitnikom za Eurobasket je Jusuf Nurkić. Mladi i perspektivni centar Denver Nuggetsa od jula mjeseca ne igra u dresu reprezentacije. Iz saveza tvrde da će se boriti za svakog igrača, ali u reprezentaciji nema mjesta za igrača koji će poremetiti hemiju nacionalnog tima. Jusuf Nurkić je mlad momak, ja njega gledam nekako, moram iskreno biti, kao svoga sina, i uz puno grešaka, ne samo Jusufa, nego svih nas. Svi smo mi na neki način bili mladi, pravili gluposti i uopšte nije bitno šta se desilo. Mi ćemo se boriti za svakog igrača, ja ću se stvarno boriti za Jusufa Nurkića. Dakle, nijedan pojedinac, bez obzira na njegov kvalitet, neće moći biti ispred tog nacionalnog tima i hemije koja je u timskom sportu mnogo bitnija od kvaliteta jednog pojedinca. A u Nurkiću smo, posebno Harun Mahmutović i mi svi, toliko dobrih stvari i pozitivnih rekli, toliko pozitivno mislimo da to, mislim da ne trebamo ponavljati. Nadamo se da je on svjestan koliko dobrog mi želimo njemu, koliko je on nama i bitan i potreban, ali dobre glave onako je kakav Jusuf Nurkić bio kad je došao na tu 20. Bosna i Hercegovina se može pohvaliti činjenicom da je jedna od 9 evropskih zemalja sa svim muškim košarkaškim selekcijama u A diviziji. Naredne godine ćemo također imati i seniorsku žensku reprezentaciju, sve u cilju razvoja ženske košarke u našoj državi.